Već drugu godinu za redom Savez izviđača Crne Gore u saradnji sa UNICEF-om realizuje projekat pod nazivom Mladi za čist vazduh. Edukativni aspekt ogleda se u takmičenju koje se održava u 7 crnogorskih opština, a sa tematikom kvaliteta vazduha i životne sredine u Crnoj Gori. Najbolje ekipe su dobile priliku da budu dio kampa na Grahovu. I sami kamp je također bio jedan vid takmičenja. Oni su naime kao pobjednici dobili zadatak da umeđu vremenu osmisle ideju kojom bi mogli unaprijediti kvalitet vazduha u svojoj lokalnoj zajednici. Tamo su se sreli sa svojim mentorima sa kojima su radili 3 dana na pripremi tih ideja. Malo su ih doradili, isplanirali, razmislili o budžetu, o svim nekim detaljima, vremenskim okvirima i slično, svemu onome što je potrebno da bi se projekat realizovao, i onda su na kraju pred tročlanom komisijom izlagali svoje ideje i najbolje 4 ekipe su dobile priliku da imaju podršku financijsku, ali i mentorsku od strane Saveza izviđača Crne Gore i UNICEF-a kako bi te svoje mini projekte zaista isproveli u djelo. Tako da, eto, njima je bilo zanimljivo, a mi se radujemo da vidimo i kakvi će biti rezultati. Kako sagovornica Radonjić kaže, bilo je ideja koje nije bilo moguće ostvariti, ali su djeca učesnici aktivnosti uzrasta od 13 do 17 godina. Uz sugestije mentora došli do izmijenjene, ali istovremeno zadovoljavajuće verzije. Njihov zadatak je da to na jesen realizuju, trebalo bi da do kraja ove kalendarske godine imamo vidljive rezultate. Nekako su se oni bazirali na edukaciju, što me raduje, jer opet kvalitet vazduha je nešto što je opet zadatak nekih drugih institucija, te su se oni više trudili da utiču na građane, da razgovaraju sa mladima, da ti njihovi projekti idu u smjeru upućivanja ljudi u njih u lokalnim zajednicama u to koliko nam je zapravo kvalitet vazduha na kakvom je nivou i koliko nam je važno da mi kao pojedinci utičemo na to da bude bolje za sve nas. Kroz pomenuti kviz stekao se utisak da djeca do sada nisu imala previše znanja o ovoj tematici, dok nisu dobili domaće zadatke da istražuju. Ali kada su malo iskoristili internet i neke kvalitetne izvore informacija, došli su do nekih podataka koji su eto, i njih zabrinuli. Imali smo ekipu iz Pljevalja, kod njih je tako to baš onako velik problem i oni su i osvojili jedno od ta 4 mjesta. Raduje me što eto, baš u tom gradu gdje svi znamo kakav je problem sa vazduhom ćemo imati priliku da jedna grupa mladih ljudi, oni su srednjoškolci, pokuša da djeluje i da nekako možda probudi neke druge koji bi trebalo da se zaista o tome brinu. Među aktivnostima koje predstoje Savezu izviđača je odlazak u Bosnu na njihovu nacionalnu izviđačku smotru. Zatim na kraju ljeta okupljanje svih izviđača, odnosno zbor. Tokom avgusta se uglavnom održavaju kampovi u organizaciji lokalnih jedinica. Dok kampanja Boranka na jesen dobija svoj finalni i najbitniji dio, sadnjom na Gorici i Vojniku.